U Srbiji živi 30.000 gluvih i oko 100.000 nagluvih osoba koje se svakodnevno susreću sa brojnim poteškoćama. Svaka donacija od velikog je značaja za ovu socijalnu kategoriju. Među školama koje omogućavaju ovoj deci da steknu osnovno i srednje obrazovanje je i škola sa domom učenika Bubanj, koja je na poklon od Vojvođanske banke dobila 10 novih računara. Svaka vrsta pomoći dobro dođe našoj deci. Računari svakako osavremenjavaju vaspitno-obrazovni proces. Naša deca su vizuelni tipovi jer prijem informacija vizuelnim putem olakšava usvajanje gradiva. Školama za gluvu i nagluvu decu u Srbiji uručeno je 60 računara, a jedan je dobila i gradska organizacija gluvih i nagluvih Niša. Nadamo se da će ovi računari pomoći u sprovođenju specifičnih nastavnih planova i programa namenjenih deci sa ovakvim potrebama. Opština Palilula, na čijoj se teritoriji škola nalazi, pomaže školi na razne načine. Čak su i službenici opštine obučeni za znakovni jezik. Od izuzetne važnosti pomoć ovakvim školama i deci koje imaju ovakav hendikep je izuzetno bitan i mi smo u našem akcijnom planu i strategiji razvoja to zacrtali. Znači, osim humanitarnih akcija koje imamo, na nama je da ostvarimo i pomoć i podršku kao ovoj školi, jer ne samo što je na našoj teritoriji, kao što znate, osnovna škola Bubanj je dom učenika za decu koje imaju određene hendikepe. Ova škola osnovana je 1953. godine i danas je savremena ustanova koja primenjuje savremena tehnička sredstva